U junu ove godine i u Pazovačkom domu zdravlja počeo je da se primenjuje integrisani zdravstveni informacioni sistem, koji je od prvog dana upotrebe umesto da olakša i bolje organizuje rad lekara doneo kolaps u nekim službama. Problem je u tome što je sistem uvođen parcijalno. Prvo je u sistem su ušle zdravstvene ustanove sa juga Republike, zatim centralna Srbija, Beograd, pa tek na kraju Vojvodina. Mi smo poslednje ušli u ovaj integrisani sistem i ono što je problem trenutnog funkcionisanja jeste da nam pacijenti dolaze po 3-4 puta na šalter opšte medicine, pedijatrije i drugih službi našeg doma zdravlja sa informacijom da nisu primljeni u zdravstvenoj ustanovi u koju su upućeni. Pacijenti su dobili informator u kojem su navedeni tačni koraci kako se koji pregled zakazuje i postoji nekoliko vrsta uputa, ali svi su važeći, ističe dr. Omerović. Apelujemo za strpljenje naših pacijenata, molimo da shvate da Dom zdravlja Stara Pazova i svih 9 ambulanti nemaju nikakvu odgovornost, niti je nešto nepravilno urađeno da bi oni bili vraćeni iz ustanove iz koje su vraćeni. Prosto ne mogu svi pacijenti u Srbiji da imaju termin, jer mi znamo koliko je građanstva i lekari ne mogu da imaju toliko termina, ali znači, kažem, pošto postoji nekoliko kategorija ovih uputa, svaki uput koji pacijent dobio je validan i treba da bude pregledan u ustanovi u koju je upućen. Raspored lekara se vrši do 5. u mesecu i termini se vrlo brzo popune. Dok sistem ne bude imao potpunu primjenu, pacijenti treba da znaju da sa svakim uputom mogu da obave pregled, iako zdravstveni radnici, odnosno medicinske sestre u bolnicama, primaju samo upute sa terminom. Molim pacijente da prosto ako budu u bilo kojoj subspecijalističkoj ili specijalističkoj grani u bolnicama vraćeni, da se ne vraćaju ni po kakve ispravke, ni po kakve prepravke, nego da insistiraju da budu pregledani, jer svi uputi još uvek važe isto kao što su važili do sada. Problem je i u tome što izabrani lekari ne mogu da daju upute za sve specijalističke preglede. Veoma često će doći u situaciju da prosto lekar nema pravo da napiše uput za neku dijagnostičku metodu. Evo, već sad smo dobili od Zemunske bolnice informaciju da lekari opšte prakse nemaju više pravo da pišu uput za skener, za magnetnu rezonancu, za Doppler, za Dexu i tako dalje. To će morati da radi specijalista. Mnogi klinički centri još nisu u EASY sistemu, što stvara određene probleme, a prema najavama iz Ministarstva zdravlja, sistem bi u potpunosti trebalo da počne da funkcioniše do kraja ove godine.